Zbog toga što je u ime opštine sa Sea Dance festivalom potpisao ugovor o desetogodišnjoj saradnji, protiv prvog čovjeka Budve, tri opoziciona odbornika, Božidar Vujičić i Stevan Đaković iz DF-a i Miomir Pejović iz Demokratske Crne Gore, podnijela su krivičnu prijavu. Oni navode da je ugovor vrijedan 4 miliona eura potpisan bez javnog poziva za usluge i da se njime nanosi šteta opštini. Predsjednik opštine to negira, navodeći da je ugovor potpisan uz saglasnost Skupštine opštine, kao i da ima podršku vlade. Njihove neke insinuacije na visoku korupciju i tako dalje, ja sad javno kažem ovdje da nikad nisam uzeo jednog centa iz ovog grada osim što se zaradi. Popović je na radnom doručku sa novinarima saopštio kako je zadovoljan što lokalna uprava u ovom trenutku zaposlenima u opštini i korisnicima budžeta ne duguje ni cent. Mogu da kažem da smo za ove nepune 4 mjeseca, da smo izmirili 6 plata, da smo vratili nešto preko 14 miliona duga. Iz lokalne uprave poručuju da će bez selekcije naplatiti i ono što se njima duguje. Pošto je Mitropolija Crnogorsko-Primorska iz opštinske kase naplatila nešto preko 2 miliona duga starog čak 28 godina, Popović to vidi kao razlog da i opština naplati dugove od Mitropolije. Nisam pokupio još sve papire da ćemo da vidimo koja su to potraživanja opštine prema crkvi i njihove buduće aktivnosti koje će biti na njihove potrebe za izgradnjom našeg grada, odnosno za svoje potrebe jer su izrazili želje za ucrtavanje poslovno-stambeno-komercijalnog prostora. Popović je podsjetio da od ukupno 40 miliona u kasi za narednu godinu, 16 miliona ide na investicije i najavljuje da će najvažnija spajanje dva gradska bulevara početi nakon praznika.